Za pobedu srpskog oružja u Dubulju jula 1815. godine čulo se do Rusije Carigrada Beča i dalje, a tome u čast se od 2001. godine u porti crkve Svetog Vaznesenja Gospodnjeg održava nadmetanje za Vojvodu Dubljanskog. Ove godine u tradicionalnim disciplinama takmičilo se osmorica spretnih momaka iz Mačve, a najuspešniji u uzbudljivim nadmetanjima bio je Nikola Ostojić iz Salaša Crnobarskog, koji je zasluženo sa 41 bodom osvojio titulu Vojvode Dubljanskog. Uz pobednika kome je uručena hajdučka sablja, nagrade i pehare dobili su i drugoplasirani Aleksandar Krajišnik, koji je osvojio 40 bodova, i trećeplasirani Miloš Petrić sa 37 bodova. Proglašeni su i najbolji u izboru za mladog Vojvodu Dubljanskog, u kom je najuspešniji bio Ognjen Lukić, koji je prethodnog dana u istim disciplinama osvojio 35 bodova. Drugo mesto zauzeo je Vladimir Đurković sa 33 boda, a treći je bio Milivoj Ćirić sa 31 bodom. Hajdučku sablju, nagrade i priznanja uručio je Matija Milovanović, pomoćnik predsjednika opštine Bogatić. Bogat kulturno-umetnički program obeležio je i ovogodišnju manifestaciju u kom su nastupili izvorna pevačka grupa Drina Vadovinci, KUD Vinogradar Ledinci, KUD Đurđevdan Novo Selo, vokalne solistkinje KUD-a Bisernica Dublje, Milica i Anica Ružić, solistkinja Nataša Novak, instrumentalista na Fruli, Goran Majstorović. Manifestacija Boj na Dublju 2021. godine održana je u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra Bogatić, Crkvene opštine Dubljanske i Mesne zajednice Dublje, a pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Bogatić. Yes,
Ne, nije Miladin, nego Živadin. Živadin, da. Živadin, a Miladin mu je... Jako nek se jekala. No, merma, samo plasko. Bravo, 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 bravo. Rekao sam čovjeku da nisi normalan, on je rekao u pravu. Prijatelji, dobro veče i dobro došli na proslavu Boja na Dubu. Verovatno ste se uželeli, prošle godine nije bilo nikakvih dešavanja, manifestacija u našoj opštini, tako da je ovo prilika da uživate najpre u kulturno-umetničkom programu. Najpre će se predstaviti solistkinje Kulturno-umetničkog društva Bisernica iz Dublja, Anica i Milica Ružić, a onda instrumentalista na Hruli, dobro poznato lice, Goran Majstorović. Uživajte! Sina moguće
Može. Što se tiče dalje programa, predstavit će se muška pevačka grupa iz Vadovinaca, a onda gosti iz Novog Sela, to je opština Velika Plana, nekada Novi Adžibegovac, kulturno-umetničko društvo Đurđevdan, igre iz Bosilegradskog krajišta. Oh!
kulturno-umetničkog programa. Oni koji su bili juče mogli su da prate i nadmetanje za mladog ljubljanskog vojvodu. I ovo nadmetanje počelo je 2003. godine. U jučerašnjem programu mladi ljubljanski vojvoda postao je Ognjen Lukić. 35 bodova, Ognjen Lukić, 26. decembar 2006. godine, drugo mesto, zauzeo je Vladimir Đurković, 33 boda, 9. februar 2007. I ovo je sad sa moje strane predlog organizatorima, on će iduće godine imati 15 godina. Tako da bi mogli da propratite da se on takmiči i iduće godine. Iako će završiti prvu godinu u srednje škole, govorim o godini starosti. I treće mesto zauzeo je Milivoj Ćirić iz Belotića, 31 bod. Možemo li malo da posvetimo pažnje i ovim mladim takmičarima, iako ćemo ih imati na kraju večerašnjeg programa. I nadmetanje, tako da možete uživati u pet disciplina ovde na pozornici. Jedna je bila van pozornice, to je bacanje kamena s ramena, a znamo da je pompezno ovde u Dublju počelo obeležavanje boja 2001. godine, kada je i kiša to prekinula tog četvrtka 26. jula 2001. godine. Ali da ne dužimo, da krenemo sa predstavljanjem večerašnjih takmičara. Takmičar pod rednim brojem 1 dolazi nam iz Dublja, prvi put se takmiči, to je Miodrag Đurković. On je 2002. godište. Zatim, takmičar sa rednim brojem 2, Dragorad Mašić, ovde se već pojavljivao, kao i na hajdučkim večerima, 23. septembar 1998. Takmičar pod rednim brojem 3, dobro poznato lice, Aleksandar Aca Krajišić, takmičar iz Bajura, rođen 31. augusta 1989. godine. Idemo sledeći takmičar, to je Milojko Delić, rođen 14. marta 1999. Prvi put ovde se takmiči, zatim po mnogima jedna od velikih nada i salaša Crnobarskog, to je Nikola Ostojić, 10. august 2001. godine. Zatim dobro poznato lice koje se ovde takmičilo, Milan Knežević, 22. februar 1991. Sljedeći takmičar, to je, može da priđe, to je Miloš Petrić, takmičar iz Vladovinaca, 28. decembar 1997. I imamo još takmičara iz Dublja, to je Aleksandar Pavić, 5. decembar 2003. godine. Sudije koje će ovdje suditi večerima počeo od 1982. završno sa 1990. Živomir Žika Drezgić. Ili kako ga vi zovete Uča, 24. august 58. Ičić koji se ovdje pojavljivao, takmičio se i imamo zapisnički 100, to je magistar Ivan Ostojić. Pozdravljamo i predstavnike sredstava informisanja koji će nastojati da zabeleže ovde sve šta se dešava. Jel možemo sada? Tri pokušaja bit će ovde Sandor Krajišnik i postigao je najbolji rezultat, najbolji skok. Bio Nemanja Mišić iz Badovinaca, skočio je 281 cm. Ponavljam, Aleksandar Krajišnik pre dve godine 332 cm, a na hajdučkim 325 cm. Evo dok sudije ovde odmere, vidjet ćemo da li večera lica po prvi put, pa prilika da ih bodrite.
2002. Izvinjavam se. Metra 49 cm. Prvi pokušaj u ovoj disciplini, Dragoje Mašić. Dva metra 47 cm. Aleksandar Krajišnik. On je ovde pobedio 5 puta, 2013. 14. 15. 18. i 19. godine. Dešavanja, a vi ste sudije, pa presudite šta kako. 301 cm. Ja zadovoljno. Put ovde pred vama. Ja sam ovdje i vidio. Pa nebitno ali. Ajde sam puši. Ostojić, prvi put ovde. Ostojić, 310 cm. Čestitamo. Imali su svojevremeno Salačani na Hajduškim izvanrednog takmičara, isto Nikola Ostojić. Nikola M. Ostojić. To je nekad bilo da tamo je. Cm, Krajišnik. Milojko Delić, da li je to nova Dubljanska nada? U prvoj seriji 310 cm, sada... ...294 cm. Marko Knežević. Idemo i sledeći par, znaju ovi. Ko je pobedio? Pobedio je Krajišnik. Idemo sledeći. Pobedio je Petrić. Pobedio Mašić i sada polako i treću disciplinu, to je drugu disciplinu na pozornici. Pobedio je Petrić. Čestitamo. Idemo onda da se skloni ovaj rekvizit i hoćete da date objašnjenje prvo njima pa onda za javno mnjenje. Hvala.
Evo, pozivam Žiku Drezgića da da objašnjenje. Ja sam njima objasnio, za sad je dovoljno. Takvičari. Otcu. Na glačenju klipka, red i breli 1 i 8. Za peto, odnosno šesto mesto. Pobjede je krajišnje. Idemo za treće, odnosno četvrto mesto. Dragorad Mašić i Aleksandar Krajišnje. Disciplinu. Sljedeća disciplina bit će skok u vis. Uspjeva, pokušavaju na ovo sve vremeno i 149. Odustaje Marko. I Marko Knežević odustaje. Dobro, idemo sljedeći. Nikola Ostojić. Uspjeva. I Aleksandar Pavić. Aleksandar Krajišnik, visina 110 cm. Uspjeva. Uspjeva i on. Idemo sljedeća visina. Aleksandar Krajišnik, visina 113 cm. Uspjeva. 113 cm.
Успева и он. Успева, висина. Ганжу! Опа! Успева и он. Uspeva i on, čestitamo onda da vidimo koja će biti sledeća visina. Nije uspeo Aca Krajišić na visini od 119 cm. Nikola Ostojić. Uspeva. Visina je bila 119 cm, sledeći koji će pokušati na ovoj visini je takmičar iz Badovinaca Miloš Petrić, 28. decembar 1997. rođen. Lako bilo se, može se to, ajde! Preko mi je lako! Nije uspeo. Može, može! Nije uspeo. Ima... Nije ni on uspeo. 119 cm, počelo je od 99 cm. Šta nedostaje? Može li malo japauza za naše takmičare, jer ovo je pretposlednja disciplina. Uspeva, čestitamo. Počelo je sa 99 cm. Ajmo, Aco, ajmo. Može, Aco, može, Aco. Može li za njega podrška? Hvala. Okreni. Nije uspeo. Nije to njegov drugi pokušaj. Pa makaj se, vrlo. Mene je divno skačeo. Može li za njega podrška? Hvala. A on je pobedio, sad što si pošten. Ajde, Anco! Uspeo. Visina 122 cm. Onda je... Još jednom, 120. Aleksandar Krajišnik, visina 125 cm. Prvi pokušaj. Čekaj Marko, čekaj Marko. Nije uspeo.
Stojić, prvi pokušaj na visini od 125 cm. Uspeva, čestitamo. Zapričan iz Badovinac. Što to što nema konkurenciju, Vladimir Kovačević. 120 cm sa 17 godina, 16, koliko ima? Jel. Koliko ima ono? Aleksandar Krajišnik, visina 125 cm. Ima opet pokušaj. Naveo sam ko je bio po tri puta, a dva puta mladi Dubljanski vojvoda, između ostalog bio i Vladimir M. Kovačević, rođen 24. aprila 2002. Sada jedan sjajni rukometaš metaloplastike iz Šapca. Da vidimo šta će učiniti Miloš Petrić. Pitanje je sad. Za Krajišnika. Može li podrška za Petrića? Nije uspeo. Idemo aplauz. Evo, kaže, ovo su sad njegovi skokovi ili skok za publiku. A nadamo se da će i publika napraviti bumerang aplauzu. Tako je. Ajmo! Nije uspeo. 127,5 cm. Potrebna je i vaša podrška. Tako je. Uspjeva, čestitamo. Čestitamo, 127,5 cm. Preskočio 127,5 cm, a ostaje nam još disciplina penjanje uz konopac. Disciplina koja je uvedena 2009. godine. Ne, u redu, ne može da stavite.
Thank you.
Thank you.
došli smo i do onog momenta kada ćemo dodeliti zahvalnice, pehare, sablje za one koji su pobedili u nadmetanju juče i večeras, kao i za još one koji su bili učesnici u programu. Da ne idem sve odjednom u priči, zamolio bih predstavnicu Kulturno-obrazovnog centra Bogatić da donesu zahvalnice, pehare, mi ćemo ih čitati i njihovog predstavnika zamolit ćemo, ako je u mogućnosti, da se pojavi na pozornici. Zahvalnica od strane mesne zajednice Dublje i crkvene opštine Dubljanske dodeljuje se za osvojeno treće mesto u kuvanju kotlića ekipi Dubljanskog Vojvode. Da li su tu? Ne. Jesu? Evo ide njihov predstavnik. Čestitamo. Idemo dalje. Mesna zajednica Dublje, crkvena opština Dubljanska dodeljuje zahvalnicu za osvojeno drugo mesto u kuvanju kotlića ekipi Mladena Majstorovića. Čestitamo. Čestitamo. I mesna zajednica Dublje, crkvena opština Dubljanska dodeljuje zahvalnicu za osvojeno prvo mesto u kuvanju kotlića ekipi Crni puk iz Dublja. Čestitamo. Evo stižu njihovi predstavnici. Čestitamo. Za učesnike u nadmetanju. Zahvalnica Marku Kneževiću. Da li je Marko prisutan? Nije, idemo dalje. Nikoli Ostojiću, to je za učešće. Zahvalnica Miodragu Đurkoviću. Zahvalnica Dragoradu Mašiću. Zahvalnica Aleksandru Krajišniku. Evo, ide Dragorad Mašić. Čestitamo, idemo aplauz za Dragorada. Aleksandru Krajišniku, njega očigledno nema ovdje. A je tu je, mada je najavio da odlazi. Dobro, čestitamo Nikoli Ostojiću koji je učestvovao. Čućemo kasnije i što se tiče Pastvana, šta se dešavalo. Milojku Deliću zahvalnice. Da li je tu Milojko? Nije. Zatim zahvalnica Milošu Petriću. Evo Miloša, aplauz za Miloša. Evo, izvoli Miloše, čestitamo. Zahvalnica Aleksandru Paviću. Da li je tu Aleksandar? Nije. Idemo dalje što se tiče dodeljivanja ovih zahvalnica i ostalog. Da li krećemo za kudove? Imamo li za kudove? Nemamo. Dobro, onda idemo za ove mlade učesnike. Mlade učesnike, rekao sam to je bilo juče, treće mesto zauzeo je Milivoj Ćirić, 31 bod. A to pehar i ove zahvalnice uručit će pomoćnik predsjednika opštine Bogatić, gospodin Matija Milovanović. Zauzeo je Vladimir Đurković. Evo, Vlade, naveo sam da
Vlada, ako organizatori prihvataju, može da se takmiči i iduće godine. I sada, pompezno, najavljujemo, mladi Dubljanski vojvoda, 26. decembar 2006. rođen, Ognjen Lukić. Do skoro učenik 8.1. osnovne škole Nikola Tesla Dublje. Čestitamo Ognjen Lukić. A sada očekujemo od naših tonaca, scenarista, reditelja programa i onu našu čuvenu koračicu, nesuđenu himnu, Marš na Drinu. Matija Milovanović, pomoćnik predsjednika opštine Bogatić. Drugo mesto, 40 bodova, zauzeo je Aleksandar Krajišnik, takmičar iz Majura. I naravno ono što svi sa nestrpljenjem očekujete, a predstavnici našeg sela sa obronaka Drine to hrle i žele da vide. Prvo mesto Nikola Ostojić, 41 bod, 10. avgust 2001. godine. On je Dubljanski vojvoda u seniorskoj konkurenciji. Prilika za novinare, medije. Ostane, Niko, ostane, ostane. Prvi put se pojavljujem na ovoj manifestaciji Boj na Dublju. Evo, prva pobjeda, posrećio mi se danas. Pripremao sam se nekih 5-6 mjeseci. Evo, danas je se to sve isplatilo, evo, pobedio sam. Kakvi su planovi za dalje, Hajdučko veče za 2 nedelje? Pa, malo još da se pripremim, ako Bog da, vidimo se. Nikola Ostojić, Salaš Crnobarski. Bravo, Nikola Ostojić.